Dežurni tužilac okružnog tužilaštva Banja Luka ispitaće bivšeg ministra prosvete Republike Srpske Nenada Suzića, kojeg je policija juče uhapsila zbog sumnje da je seksualno zlostavljao 14-godišnju djevojčicu iz Banja Luke. Nakon ispitivanja biće odlučeno o prijedlogu za određivanje pritvora. Banjalučka policijska uprava dostavila je tužilaštvu izvještaj protiv Suzića nakon što su im roditelji juče prijavili ovaj slučaj. Kako je potvrđeno za ATV, Suzić je duži vremenski period seksualno zlostavljao maloljetnu djevojčicu i govorio joj kako o tome ne smije pričati nikome. Ministar Srđan Rajčević zatražio je od rektora Banjalučkog univerziteta Radoslava Gajanina da zbog moralnih načela do okončanja istrage suspenduje Suzića za mjesta profesora na Filozofskom fakultetu. Mislim da se moralnog aspekta prije svega i kao otac tri maloljetne djevojčice i naravno kao resorni nadležni ministar. Mislim to ispravan potez s obzirom da dok traje istraga, znači dok se ne okonča postupak istražni, da se profesor Suzić udalji dakle, sa nastave. Mislim da je to sasvim korektno sa strane i ministarstva i mene kao resorni nadležnog ministra. Rektor Gajan se složio sa mnom i mislim da je to ispravno. Koliko sam vidio, oni su dali neku izjavu ispred univerziteta da će ukoliko se odredi pritvor o sumnjičenom Suziću, da će oni preduzeti mjere kako bi se on suspendovao i udaljio se nastavi do okončanja postupka.